Kao što smo već govorili, posle podnevnim satima u Tuzli zaista jaka kiša, tačnije prolom oblaka praćen grmljavinom. Bilo je određenih problema u nekim tuzlanskim naseljima, a informacije iz prve ruke će nam dati Sead Mustajbašić iz službe civilne zaštite grada Tuzla, kojeg imamo uživo na telefonskoj vezi. Gospodine Mustajbašiću, dobro veče. Dobro veče. Evo da čujemo gdje se nalaze ekipe civilne zaštite i šta je ono što ste zabilježili na terenu. Znači, u toku prethodnih sat vremena prolom oblaka je napravio problem u naselju Solina, nanijevši veliku količinu posebnog materijala na glavni regionalni put Tuzla, znači Čelić. I evo, ekipe su na terenu, mi smo angažovali bagere da se to očisti. U naselju, znači Solina dole u parking je veliki pod vodom gdje su auta bila potopljena. Evo, znači komunalac, radnici komunalca i služba civilne zaštite čiste je to i evo već smo znači pri kraju čišćenja ovih slivnika i poslaćemo poslije cisternu da se to sve opere i sredi da bi znači nastavilo se bez ikakvih problema odvijati saobraćaj i da građani budu sigurni i njihova imovina. Da, evo, naši gledalci upravo imaju priliku i da vide snimke koje su objavljene na društvenim mrežama, kako je to bilo u najjačem pljusku. Da li je bilo još nekih slučajno poziva, prijava od građana? Bio je jedan poziv, znači, iz Badri gdje se začepio, znači, onaj kanal cijevi i onda je voda tekla direktno na saobraćajnicu, istu ovu saobraćajnicu, znači Tuzla Dokanj, regionalni put. Pa evo, otićemo i na to mjesto da vidimo da li se može šta uraditi na licu mjesta. Hvala vam za ovo kratko uključenje i sve ove informacije koje ste podijelili s našim gledalcima i slušalcima uz želju evo, da padavina više ne bude i da ne bude više prijava. Hvala vam, prijatno. Hvala još jednom. Dakle, poštovani gledalci i slušalci, bio je to Sead Mustajbašić iz službe civilne zaštite grada Tuzla.